iako je to nespojivo bilo, znači imati cerebralnu paralizu i bodybuilding, međutim dokazao sam da to nije baš tako, obzirom da sam na svoju inicijativu dosta stvari uveo i štiče rehabilitacije i vježbanja, jer na to sam došao na ideju kad sam bio u Fojnici u banjskom lječilištu, kad sam rekao doktorci na pregledu da želim da vježbam, znači u teretani, znači ona malo bila skeptična, međutim ja sam to uradio na svoju ruku i evo dokle smo stigli. Što se tiče, znači godinama je to trajalo rekreativno dok nisam upoznao Mirsada Terzu, kao što sam kazao. Onda sam na njegov nagovor odlučio da se bavim takmičarskim bodybuildingom. Prvo svoje takmičenje sam imao 2014. godine državno prvenstvo Bosne i Hercegovine u IFBB federaciji. U IFBB federaciji osvojio prvo mjesto, znači u svojoj kategoriji, zatim otišao na evropsko prvenstvo, bio treći, zatim na Bihać Open, kasnije bio gost. To je 2014. dobio nagradu od Sportskog saveza Bosne i Hercegovine za doprinos sportu za 2014. godinu, specijalnu nagradu. Zatim 2015. ponovo izlazim na državno, trebao sam na evropsko, međutim moja kategorija te godine bila ukinuta u amaterskom nivou, pa sam sa svojim kolegom iz Češke, Danielom Minsterom, prebačen na osnovu odluke IFBB federacije u Pro ligu. U IFBB Pro ligu, znači to je totalno nova divizija gdje se takmičiš za novac, da se tako izrazimo. Da bi još jednom izašao na binu kasnije u amaterskom nivou 2016. znači to je te godine zadnji put bilo na državno, nakon toga dobijem tu pro karticu. IFBB Pro sa cerebralnom paralizom, prvi ikad u historiji sporta u najjačoj bodybuilding federaciji, da gledaoci znaju, u toj federaciji u kojoj se takmičio Arnold Schwarzenegger. Zatim svoje prvo takmičenje obavim 2018. godine u 2018. u Dallasu, znači u Dallas Europa Games, gdje sam bio sedmi među gorostasima. Znači to je jedno predivno iskustvo i moj davno dosanjani san, s obzirom da je bila mogućnost da postanete profesionalni bodybuilder u IFBB federaciji s cerebralnom paralizom ravna naučnoj fantastici. Zašto bodybuilding? Kao što sam spomenuo, prvo sam krenuo tretirati cerebralnu paralizu kroz njega, međutim, to je vremenom postao moj način života. I njime ću da se bavim dok sam živ i naravno planiram se vratiti na takmičenja.